Na sastanku poljoprivrednika Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine, predsjednik regionalnog udruženja poljoprivrednih proizvođača sela Semberije i Majevice Savo Bakajlić je rekao da će ovo udruženje tražiti hitan sastanak sa premijerom Srpske Radovanom Viškovićem kako bi se iznašao način za spas domaće proizvodnje, jer je zbog posljedica pandemije koronavirusa došlo do stvaranja ogromnih viškova svih poljoprivrednih proizvoda. Ukoliko im se ne izađe u susret, najavljuju proteste. Mi na ovakav način više nećemo moći raditi ni participirati na nivou Bosne i Hercegovine, pogotovo na Republike Srpske. Drugi zaključak je bio da se jednostavno u Republici Srpskoj održi hitan sastanak sa premijerom gospodinom Viškovićem. Kad može da primi sve, znači i sindikat i sve ovo, zašto ne može da primi poljoprivredne proizvođače, da se jednostavno priča o tom budžetu, a kad smo mi jedino relevantni ljudi, odnosno predstavnici ti udruženja su relevantni ljudi koji mogu ukazati na najveće probleme sa terena i svega ostaloga. Mislimo da 12 godine uopšte nije pozvao i ovo mislimo i da ćemo rok, ukoliko se to ne desi, nama ne gine ljudi ulica i šta će biti za posledice, ne znamo. Tražit ćemo od Ministarstva spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u Savjetu ministara BiH da sa njihovim predstavnicima održimo sastanak u narednih 10 dana i da se konačno ozbiljno pristupi spasavanju domaće proizvodnje i zabrani prekomjernog uvoza, najavio je predsjednik Udruženja poljoprivrednika Federacije Nedžad Bićo. Mi smo tu na ovom sastanku donijeli određene zaključke koji se tiču viškova proizvoda na domaćem tržištu i domaće proizvodnje. Znači, tražimo u roku 10 dana da se to rješava usputa, u roku 10 dana da nas prime i da vidimo što zajednički možemo uraditi. Ne riješili se ništa po tom pitanju, bit će blokade granica i mi ćemo zaustavljati taj uvoz. Mlijeka u Bosni i Hercegovini čitavoj ima oko 15 miliona litara viška. Ministar Košarac to priča, ima viška 15 miliona litara mlijeka. Mlijeko otkupljuje se sada u Republici Srpskoj najmanje za 35, najviše za 60 feningi. Za 60 feningi nema nikoga da može proizvesti mlijeko. Načelnik Bijeljinskog odjeljenja za poljoprivredu Stevan Trivković naveo je plan za povećanje budžeta za podsticaj u poljoprivredi za narednu godinu. Znači veći iznos u odnosu na ovu godinu. U ovoj godini smo imali 1.100.000 plus 500.000, znači rebalansom. Vidjet ćemo kada se konstituiše nova skupština, znači forma nacrta je prošla, pripremljen je prijedlog. Mi smo išli kao odjeljenje prema, znači, skupštini se za zahtjevom od 2,5 miliona, znači, za podsticaje poljoprivrede. Ja se nadam iskreno da ćemo i dobiti podršku od gradskih odbornika da taj budžet za poljoprivrede bude u tom iznosu koji smo tražili. Samo u Semberiji je trenutno prijavljeno 3700 poljoprivrednih proizvođača. 2015. godine bilo ih je čak 12.000, što znači da je nestalo oko 8.000 poljoprivrednih proizvođača, poručeno je sa sastanka u Bijeljini, naglašavajući da je poljoprivreda u Bosni i Hercegovini na izdisaju.